Odbojkašice Raške propustile su priliku da u nastavku prvenstva druge lige Zapad posle pauze dođu do celog plena, odnosno do tri boda. U devetom kolu na svom terenu savladale su odličnu ekipu Drine iz Bajne Bašte sa 3-2 po setovima 25-22, 25-17, 17-25, 22-25 i 16-14. Pobedom u odlučujućem petom setu Rašanke su osvojile dva gošće iz Bajne Bašte bod. Na kraju možda i pravična podela bodova, uslovno rečeno. Prva dva seta donela su odličnu igru našeg tima i činilo se da će svi bodovi ostati u Raški. Ipak tako nisu mislile Bajnobaštanke, koje su zaigrale u nastavku utakmice mnogo bolje, a na ruku im je išao i veliki pad u igri domaćina. Odlučujući peti set nije bio za one sa slabim živcima. Iako su gošće u većem delu tog perioda igre bile u vojstvu, odbojkašice Raške su pokazale karakter. Imale su više koncentracije i znanja i na kraju dobile set na razliku. Koliko je utakmica bila neizvesna govori i ukupan broj osvojenih poena, 105 prema 103 u korist našeg tima. Na kraju treba biti objektivan i čestitati mladim odbojkašicama iz Raške i Bajne Bašte na požrtvovanju, borbenosti i naravno odličnoj igri. Posle ovog meča reči su, što se mene tiče, suvišne. Pobedili smo favorizovanu ekipu Drine koja je na čvrstom četvrtom mestu trenutno. Još jednom kažem, isplatio se rad i trud na treninzima i to je to otprilike. Bio je prekid prvenstva baš kad smo ušli u top formu. Sada ponovo smo počeli da treniramo pre jedno mjesec dana. Ima mjesta za napredak, još u nekim segmentima igre, a sve u svemu to je to, dobro je. Ostaju još dva kola do kraja jesenjeg dela, iako će se prolični deo odmah nastaviti, gostovanje lideru borcu u Čačku i potom ovde dolazi treće plasirana Mokra Gora. Idemo u subotu protiv borci Čačka, oni su prvih 8 kola, 8 pobjeda bez izgubljenog seta. Mi ćemo dati svoj maksimum u tom trenutku, vidjet ćemo za koliko će to biti dovoljno. Mi ćemo se potruditi da zabeležimo još jednu pobjedu ako je moguće. Posle ove pobjede, četvrte u sezoni, odbojkašice Raške stigle su do 11. boda i trenutno zauzimaju 8. mesto na tabeli. Na drugoj strani, odbojkaši Rudara nisu uspjeli da dođu do bodova. Takođe, u okviru 9. kola druge lige Zapad, poraženi su u subotu na svom terenu od ekipe Tehničar iz Kraljeva sa 3-0. Po setovima 25-21, 25-23 i 25-18. U sljedećem kolu odbojkaši Rudara dočekuju Partizan iz Lipljana. Fudbaleri kluba malog fudbala Raška nisu uspjeli da dođu do bodova. U 13. kolu treće futsal lige grupa Zapad poraženi su u nedjelju uveče na svom parketu od ekipe Požarevac rezultatom 3-1.